Među brojnim magistralnim preparatima koji se spravljaju u laboratoriji zdravstvene ustanove Apoteke Viva su i kreme za negu kože lica koje ne sadrže konzervanse i aditive. Bazirane su isključivo na sirovinama biljnog porekla, obogaćene su vitaminima, tako da kožu dubinski hrane i čine je zdravom i negovanom. Naše kreme su prosto dizajnirane tako da zadovoljavaju potrebe različitih tipova kože. Osobe koje imaju normalnu kožu prosto treba da slede tu neku dnevnu rutinu održavanja neke koja se prosto svodi na čišćenje lica, toniziranje i hidriranje. Kada govorimo o masnoj koži, napomenut ćemo da masnu kožu karakteriše pojava vidljivih pora, mitisera i bubuljica, tako da svim osobama koje spadaju u ovu kategoriju savjetujemo da se odluče za našu kremu sa voćnim kiselinama. Iz tog razloga što ona vrši blag hemijski piling kože, redukuje sitne nepravilnosti i uklanja fleke koje postoje na njenoj površini. Voćne kiseline regulišu stvaranje sebuma, čime se smanjuje lučenje masnoća. Ova krema pokazuje dobre rezultate i kod osoba koje imaju ožiljke na licu, nastale usled nestručnog uklanjanja akni. Među upomenutim kremama su i preparati za negu suve kože. Osobama koje imaju ovakav tip kože savjetujemo da se odluče za hranljivu kremu ili za hidratantnu kremu koja će prosto rešiti problem suve kože. Kada govorimo o ovom tipu kože, u ponudi naše apoteke je široka paleta krema koje su namenjene kako dnevnoj nezi, tako i tretmanu kože tokom noći. Ovom prilikom ćemo izdvojiti dnevnu cold kremu, to je hidratantna bademova krema, zatim tu je i soft krema koja se preporučuje osobama mlađe životne dobi, zapravo ona ima laganu teksturu i ima hidrirajuće dejstvo. Zatim tu je i vitaminski krem sa eucerolom i vitaminima A i D koji zapravo ima masniju teksturu, tako da se preporučuje osobama koje imaju jako suvu kožu jer upravo doprinosi obnavljanju tog lipidnog sloja na koži i čini kožu elastičnom i mekanom. Za negu kože tokom noći preporučuje se londonska krema. Ova krema se u principu preporučuje zrelijem tipu kože i naravno osobama koje imaju ekstremno suvu kožu. Mnoge dame greše kada tokom noći ne koriste neku hranljivu kremu za negu pod izgovorom da koža treba da diše, jer upravo tokom noći dolazi do regeneracije i koža se najviše revitalizuje, prosto oporavlja se od stresa kojim je izložena tokom dana, tako da londonska krema predstavlja pravi izbor jer ona u sebi sadrži vitamine i shea butter koji dubinski ishranjuju kožu, revitalizuju je i doprinose obnavljanju lipidnog sloja čineći je negovanom i elastičnom. Antirid krema se preporučuje za one kod kojih su vidljive bore u zoni oko očiju. Mimika, stres tokom dana kao i nedostatak sna loše utiču na mikrocirkulaciju područja oko očiju i iz tog razloga često dolaze do pojave podbulosti, odnosno otečenosti te regije do pojave podočnjaka. Tako da svim damama koje žele da se probude zadovoljne ujutro svojim izgledom, odnosno izgledom svojih očiju i područja oko njih, savjetujemo da probaju našu antirid kremu jer ona zapravo zateže kožu, povećava njenu elastičnost i ono što je izuzetno važno jeste da je obogaćena vitaminom E koji je izuzetno snažan antioksidans i on u principu neutrališe štetno delovanje radikala koji su generalno glavni uzročnici starenja i samim time i pojave bora. Prva u lancu zdravstvene ustanove Apoteka Viva je Apoteka Viva 1 u ulici Vojvode Mižića 237. Druga je Viva 2 koja se nalazi u ulici Kralja Petra na Ubu. U Lazarevcu u blizini tržnog centra Milenijum radi Apoteka Viva 3. Apoteka Viva 4 nalazi se u centru Bariča. U ulici Vojvode Mišića 105 u Obrenovcu radi Apoteka Viva 5. Na Ubu, u ulici Kralja Petra I, radi Apoteka Viva 6. Centralno mesto u lancu zdravstvene ustanove Apoteke Viva zauzima Apoteka Viva 7 u centru Obrenovca. I u narednom periodu u Apotekama Viva organizuju se mnogobrojne promocije. 5. aprila promocija preparata Beopanax u apotekama Viva 2 na Ubu i Viva 5 u Obrenovcu. 10. aprila promocija istog preparata u apotekama Viva 4 u Bariču i Viva 7 u Obrenovcu.
11. aprila promocija preparata Beopanax u apotekama Viva 2 i Viva 6 na Ubu i u Lazarevcu. U apotekama Viva na Ubu počelo je izdavanje lekova na lekarski recept. 10. aprila celodnevna promocija preparata Esensa u apotekama Viva 2 i Viva 6 na Ubu. U apotekama Viva možete pronaći širok spektar kozmetike za negu tela, lica i kozmetike za decu, kao i veliku ponudu opreme i odeće za vaše najmlađe.